Današnji glavni pretres nije održan protiv okrivljenog Petra Stojkovića iz razloga što je okrivljeni izabrao branioca. On je u onom vremenskom periodu kada je bio zadržan imao postavljenog branioca, međutim sada je izabrao branioca, izabrao ga je danas i njegov branilac je zatražio da se današnji glavni pretres ne održi iz razloga koji su potrebni za pripremanje odbrane. Naredni glavni pretres je zakazan u ovoj krivično-pravnoj stvari za 2. jun ove godine, tako da će tada biti i održani, tada će se i okrivljeni izjasniti o onim navodima iz optužnog predloga i tada će izneti svoju odbranu. Ja sam kao punomoćnik oštećenog Miljka Stojanovića danas pristupio sudu uredno, tako da sud je taj predlog, odnosno predlog molbu praktično branioca okrivljenog u svoju i to je sve što možemo da za sada da kažemo bez daljeg ulaženja u... Ono što mogu da kažem takođe kao punomoćnik oštećenog jeste da samo mi s obzirom na naša prava priložili tužilaštvu i neke druge dokaze kojima se u izvesnoj meri može proširiti činjenični opis ovog krivičnog dela, a to je još deo pretnji koje su upućene Miljku Stojanoviću, a koje nisu obuhvaćene u činjeničnom opisu dela u samom optužnom predmetu.